keep it together, let's try to keep this thing. Bridgestone je za proljeće na europskom tržištu najavio novu seriju automobilskih guma Turanza R300 Ecopia. Naziv Ecopia odabran je kako bi se posebno naglasila kako ova serija guma donosi znatno smanjenje potrošnje goriva. U Japanu Ecopia guma se koriste na električni pokretanim automobilima još od 1991. godine. U Europi Volkswagen je prvi koristio Bridgestonovu gumu B381 Ecopia 1998. godine na modelu Lupo i to kod izvedbe 3 litre. U to vrijeme, prije nešto više od 10 godina, Lupo je bio ekološki najprihvatljiviji automobil na svijetu, s potrošnjom od svega 3 litre na 100 km. Danas pojedine izvedbe Opel Insigne i Mercedesove S-klase u prodaji se nude s gumama niskog trenja Ecopia. Zahvaljujući odličnoj smjesi od koje je napravljena Ecopia guma, znatno je smanjeno trenje u podvozku, a samim time i potrošnja goriva, te emisija štetnih plinova. Nova smjesa koristi sve prednosti nanotehnologije, čime se na molekularnom nivou utječe na smanjenje trenja i poboljšanim svojstvima na mokrim podlogama. Sve ovo se podudara i s osnovnom filozofijom razvoja Bridgestonovih guma. Pored glavnog prioriteta za Bridgestone, a to je sigurnost, nova Ecopia gume dizajnirane su kako bi osigurale izvrsno ležanje na cesti uz smanjenu potrošnju goriva.